žena radi, kako da radi. Sam se, blagi care, blagoslovi ova zemlja sa raznim plodovima i osveti oni koji kjedeš, slušatelji tvoji prinešu tvoju slavu, čast, pomo svetu, velikom mučniku, vrnoca, Georgiju, pomenu oni koji mrešu, blagočesti ovoj veri, onima koji vas premiš i spomenu vraša ispuni blagi, sve molbe na njihovo spasenje, da postoje večna dobra, zastupnički molbe prečite vladice naše povrci u Djeve Marije i sveto velikom mučnika i pobedonosa Georgija, čiji spomenu vrašimo i svi tvoji sveti, jer ti blagosilješ i osvećuješ sve Hriste Bože naši, slavu uznosimo tebi sa tvojim ocem koji je početka, sa presvetim i blagom i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, prinosimo ti ovu slavu i čast, pomoć svetog velikog mučenika i blagoslovljenog Georgija, jer nam voli da primi premnosti i žrtvu ovu, uprene vesti tvojom i žrtveniku ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Slava tebi, Hriste Bože, apostolu, hvalo, mučenikom, radovanije, iže propovje trojica, jedino sušnaja, Isa i Elihoj, djeva im je Božrevje, i rodin sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Vostokim ja je moje Bože veličajuše djevu ublažajem. Svijati mučenici, že dobre stradal, čestnova vaše i vječavše sja. Molite sja ko Gospodu pomilovati sja dušam našim. Svetog velikom učenika Georgija milostive očisti množenstva sogrešeni naših i ninje i prisno i objeći.
očisti množenstva sogrešeni naši. Pomiluj nas, Bože, po velice milosti Tvoje i po množenstvu šedro Tvojih očisti bez zakonija našja. Dnes blagodat svjatako duha nas obra i si zemše kre svećnog arhireja našega Jovana. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za one koji ovo spremiše i za sve zaposlane u ustanovi ovoj, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si milosrdni čovjek, ljubi Bog i tebi slavu snosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premudrost, česnješu, herojim i slavnješu, bez ravnjenja Serafim, bez istenija, Boga slova rošu, sušu, povrecu ti ja veličajem. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi, Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matre, sveti slavne, sada hvale dostojnih apostola, svetih dobropovednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših svetu, velikog mučenika i pobedonosca Georgija, sveti pravni bogoroditelj Jakima i Jani, svi sveti da nas pomiluju i spase kao blagi milostivi Bog koji voli čoveka. Amin. Molitvama svetih otaca naših svetu, velikog mučenika i pobedonosca Georgija, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Nek te na zdravlje i spasenje molitva, nek vam je sreća, zdravlja, blagoslovljenje, zdravlje, spasenje, veselje, i neka molitve svetoga Gruđina, pobednosa Georgija, budu uvek sa vama, neka vam on služi za primer, kao uzor, kako trebate da ne samo vi, nego svi mi da živimo i da radimo u ovome svetu. I da vam poželim da dalje radite na korist našeg naroda, naše omladine, naših građana, jednostavno našeg grada, da ste živi, zdravi, Bogu blagoslovljeni. Daj Bože. Hvala.
Hvala.